svih vojnih invalida Pirota do polože sećanja. Pozivam delegaciju opštinske organizacije rezervnih vojnih starešina Pirota da polože svet. Todorović, da pristupi polaganici. Pozivam delegaciju policijske uprave Pirot na čelu sa načelnikom policijske uprave, gospodinom Mirijevićem. Pozivam predstavnika Centra ministarstva odbrane Pirot, zamenika načelnika gospodina Milorada Đorđevića. Pozivam delegaciju opštinskog odbora Sumnara Pirot da pristupi polaganju. Pozivam delegaciju gradskog odbora Sumnara Pirot da položi cvijeće. Pozivam predstavnika udruženja za negovanje oslobodilačkih tradicija do 18. godine.